Izjava kineskog ambasadora u Parizu da je Krim istorijski deo Rusije ponovo izazvala žestoke polemike o statusu ovog poluostrva. Krim je bio raskršće različitih civilizacija i kultura, od 5. veka pre nove ere starogrčke, zatim rimske i vizantijske do 15. veka. Bili su tu i skiti, kasnije dženovljani, razni muslimanski, potom slovenski narodi, pa je Krim nazivan i Orijent u malom. Na njemu je 988. primio hrišćanstvo knez Vladimir, odnosno Volodimir, koga i Rusi i Ukrajinci smatraju jednim od osnivača svojih nacija. Nakon raspada mongolske Zlatne horde, koja je u 13. veku vladala delovima današnje Rusije i Ukrajine, na Krimu je 1441. stvoren Tatarski kanat, koji je potpao pod vrhovnu vlast Otomanske imperije. Tatari su često upadali na teritoriju Rusije i Ukrajine u potrazi za robljem. Sve moćnija carska Rusija je još od Petra Velikog nastojala da osvoji Krim kao ključ za izlazak na topla mora. Posle pobjede nad otomanskom vojskom, Katarina Velika je anektirala Krim 1783. Veliki deo današnje Ukrajine je već bio pod ruskom vlašću, nakon što je kozački vođa Bogdan Hmeljnicki sklopio uniju sa njom 1654. Tada je na Krimu živjelo samo oko 2% Rusa i Ukrajinaca i 84% Tatara. Zbog teških uslova života, rusifikacije, proterivanja, broj Tatara se konstantno smanjivao. Oko milion njih je deportovano od kraja 18. do početka 20. veka, ali i na popisu 1897. činili su relativnu većinu, 35%, dok je Rusa bilo 33%, a Ukrajinaca, odnosno malo Rusa, kako su ih Rusi zvali, 11%. Nakon raspada Ruske carevine 1917. u Oktobarskoj revoluciji, Krim je proglasio nezavisnost, ali su bolševici uspostavili kontrolu i 1921. je postao autonomna republika u okviru Ruske Sovjetske socijalističke republike. Nemci su zauzeli Krim tokom Drugog svjetskog rata, ali ih je Crvena armija potisnula 1944. Stalin je proterao oko 200.000 Tatara pod optužbom da su kolektivno sarađivali sa nacistima. Mnogi su umrli tokom deportacije u Sibir i druga udaljena područja. Preživjelim Tatarima je omogućeno da se vrate tek 1989. u vreme Gorbačova. U međuvremenu sovjetski lider Hruščov je 1954. pripojio Krim Ukrajini. Kao razlog je navedena proslava 300. godišnjice Unije Ukrajine i Rusije, ali i ekonomske teškoće Krima, koji nije kopnom povezan sa Rusijom, pre svega u snabdevanju vodom. Po sticanju nezavisnosti bivših sovjetskih republika, tadašnji ruski predsjednik Jelcin nije tražio vraćanje Krima, koji je 1992. jedini dobio autonomni status u okviru Ukrajine. Ruska ratna mornarica je ostala u bazi u Sevastopolju. Kao i Katarina Velika 1783. i Vladimir Putin je prilikom druge aneksije Krima 2014. naveo njegovu stratešku važnost. Ovo poluostrvo se smatra nepotopivim nosačem aviona. Za razliku od vremena Katarine Velike, kada je na Krimu bilo svega nekoliko procenata Rusa, sada čine 65% stanovništva, dok je broj Tatara za 2,5 veka spao sa 84% na 12% i dalje pod pritiskom odlaze, a Ukrajinaca ima 15%. Krim je za 3000 godina pisane istorije 650 bio pod vizantijskom vlašću, 333 pod tatarskom, a 167 godina pod ruskom. Stoga je pozivanje na istorijsko pravo uvek zavodljivo i rizično.